Dijana Hrkalović puštena iz pritvora. Oglasila se prvi put nakon izlaska. Međutim, pretio je robija zbog ovih kombinacija sa Belivukom i Elezom. Veliko poštovanje. Dobrodošli na kanal Zelena šljiva. Bivša državna sekretarka u Ministarstvu unutrašnjih poslova Dijana Hrkalović puštena je iz pritvora. Ona je do sada bila u pritvoru zbog opasnosti da će uticati na svedoke. A kako su istražne radnje završene, ovaj osnov za pritvor je otpao. Hrkalović se tereti da je izvršila dva krivična dela, trgovina uticajem, za koje je zaprećena kazna zatvora između 1 i 8 godina zatvora. Kako smo rekli, Dijana je sinoć puštena iz pritvora, a pravo iz pritvorske jedinice, u kojoj je bila sama, otišla je u svoj luksuzni stan na Voždovcu. Na istom mestu na kom ju je snimila i ekipa novinara, Dijana Hrkalović je uhapšena 15. oktobra. Bivša državna sekretarka MUP-a sinoć nije bila raspoložena da daje izjave, ali se zato oglasila rano jutros. Dobroveče, ja se malo vratila. Hvala svima na podršci, napisala je Hrkalovićeva na Instagramu. Podsjetimo, tužilaštvo za organizovani kriminal podiglo je optužni predlog protiv Dijane Hrkalović zbog dva slučaja trgovine uticajem. Kako je potvrđeno iz tog tužilaštva, sud je predložio da joj produži pritvor zbog opasnosti od bekstva, kao i zbog toga što bi boravkom na slobodi mogla da utiče na saučesnike. Ali je Viši sud u Beogradu odbio taj zahtev, pa je bivša državna sekretarka MUP-a puštena iz centralnog zatvora da se brani sa slobode. Optužnim predlogom obuhvaćeni su i Dejan Milenković, nekadašnji načelnik službe za specijalne istražne metode, uprave kriminalističke policije, kao i Milorad Šušnjić, bivši načelnik policijske uprave Novi Sad. Njima se na teret stavlja zloupotreba službenog položaja, potvrđeno je iz tužilaštva. Optužnim predlogom protiv Hrkalovićeve, koja je vedrila i oblačila dok je bila na funkciji, njoj je prosto rečeno stavljeno na teret da je pomagala Veljku Belivuku u slučaju sklanjanja dokaza posle ubistva Vlastimira Miloševića na šinama u centru Beograda. Sumnja se da je državna sekretarka naložila Dejanu Milenkoviću da ne dostavi blagovremeno tužilaštvu dokaze koji su bili protiv Belivuka i Marka Miljkovića. Taj postupak završen je oslobađajućom presudom, objašnjava naš izvor i podsjeća da se drugi slučaj za koji je optužena Dijana odnosi na jednog od vodećih kriminalaca u regionu, Darka Eleza, koji je nedavno sklopio sporazum sa tužilaštvom u Bosni i Hercegovini na osnovu kog je osuđen na 15 godina zatvora. Hrkalovićeva i Milorad Šušnjić se sumnjiče da su otvorili operativnu obradu za Darka Eleza i stavili ga na mere. Na taj način su ga zapravo zaštitili, jer ukoliko bi neko drugi iz MUP-a to isto pokušao da uradi, oni bi stopiranje postupka pravdali time da je on već u fazi predistrage, objašnjava sagovornik iz istrage, princip po kom je Hrkalovićeva pružala zaštitu kriminalcima. Ako se sumnja, Milenković i Šušnjić, koji su u to vreme bili na visokim pozicijama u MUP-u, izvršavali su njene naloge. Oni su saslušani u istrazi, ali za njih pritvor nije ni predlagan, dodaje izvor. Na saslušanju u tužilaštvu za organizovani kriminal, Dijana Hrkalović je negirala izvršenje krivičnog dela trgovine uticajem, za koje joj preti kazna od 1 do 8 godina zatvora. A prema nezvaničnim informacijama, predstavnik tužilaštva za organizovani kriminal, koji je nekoliko puta obišao Eleza u pritvoru u Bosni, sa njim je obavio razgovor i o ovom predmetu, odnosno zaštiti koju mu je pružala Hrkalovićeva. Navodno, Elez je pristao na saradnju, a njegovi uslovi su bili da mu se vrati državljanstvo Srbije i pruži zaštita za porodicu koja živi ovde. Ne isključuje se mogućnost da on bude prebačen u Srbiju. Operativne informacije ukazuju da je blisko sarađivao ne samo sa Dijanom, već i sa vođama Kavačkog klana i kriminalnom grupom Belivuka i Miljkovića,
podsjeća Izvori dodaje da je iskaz koji je Elez dao državna tajna, ali da se uveliko spekuliše da je spreman da razotkrije najmanje 4 nerešena ubistva, među kojima je i likvidacija advokata Dragoslava Miše Ognjanovića. Dijana Hrkalović podsjetimo uhapšena je u svom stanu na Voždovcu. Inspektori koji su došli da joj stave lisice i izvrše pretres stana bili su iznenađeni onim što ih je zateklo. Navodno Hrkalovićeva je živjela u luksuzu, ceo stan u mermeru, opremljen skupocenim nameštajem, saunom, hidromasažnom kadom, a na terasi je imala fontanu. U sefu u stanu, prema informacijama iz istrage, tada je pronađeno i nekoliko desetina hiljada evra. O tome da li će ostati u ćeliji ili će biti puštena, sud je morao da donese odluku. Novinar Nina Vuk Cvijić kaže da u optužnom predlogu protiv bivše sekretarke MUP-a Dijane Hrkalović nema ni traga povezanosti sa huliganskim navijačkim grupama Veljka Belivuka i Janjičara. Kaže da je nemoguće da sadašnji predsjednik Srbije Aleksandar Vučić, koji je 2014. godine bio šef koordinacije službi bezbednosti, nije znao da je Hrkalovićeva postavljena u MUP i šta tamo radi. Na pitanje da li ga je iznenadilo to što je Hrkalović nakon podizanja optužnog predloga puštena da se brani sa slobode, Cvić kaže da je veće iznenađenje šta joj je stavljeno na teret. Posle onolike medijske kampanje u režimskim medijima, povezivanja sa raznim zločinima i prebacivanja celokupne odgovornosti za dešavanje u MUP-u, vidimo da je ona optužena za prilično lake stvari koje nisu ni blizu onome zašto su vođena medijska suđenja protiv nje, rekao je Cvijić za N1. Prema njegovim rečima u optužnom predlogu nema ni traga povezanosti sa huliganskim navijačkim grupama Veljka Belivuka i ranije Janjičarima. Cvijić podsjeća da je Hrkalović obavljala važne zadatke, navodeći kao primjer aferu Vetroparkovi. Kada je kum predsjednika Nikola Petrović bio optužen da je uzeo mito, ona je saslušavala novinara koji je objavio taj transkript razgovora. Saslušavala je i policajce koji su ukazivali na nezakonite radnje, učestvovala u njihovim hapšenjima, rekao je novinar. Podsjeća da se ne ispituju ni ranije tvrdnje da je Hrkalović u MUP-u formirala centar za prisluškivanje novinara i ljudi iz opozicije. Cvijić kaže da je Aleksandar Vučić 2014. godine, kada je Hrkalović dovedena u MUP, bio na čelu koordinacije službi bezbednosti i dobijao dnevne izveštaje iz MUP-a, a ističe i da je čelnik stranke čiji je Hrkalović kadar. Ako ništa drugo, tu postoji politička odgovornost koja prevazilazi bivšeg ministra unutrašnjih poslova Nebojšu Stefanovića, rekao je Cvijić.